Veliki broj takmičara iz cijele Bosne i Hercegovine tokom vikenda okupio se na jezeru Modrac na 7. Štukijadi, koji je organizovalo sportsko-ribolovno društvo Smuđ Lukavac u sklopu obilježavanja septembarskih dana grada Lukavac. Paralelno sa ovim događajem realiziran je jedan od vrhunskih sportsko-ribolovnih takmičenja, Kup Bosne i Hercegovine u pecanju na plovak, što je bila izuzetna čast za domaćina. Štukijada 7 se danas održava na Modracu, ali pored Štukijade 7 također imamo i Kup BiH u pecanju na plovak kao jedno od vrhunskih takmičenja također ovdje na jezeru Modrac. Na Štukijadi 7 imat ćemo oko 100 takmičara iz čitave Bosne i Hercegovine. Nisam siguran, još uvijek pristižu nam gosti, da li će doći neko iz inostranstva, tako da evo, to je neki broj koji mi očekujemo. Štukijada je predviđena da se peca na ribolovnoj stazi Poljice. Svi takmičari nakon otvorenja Štukijade 7 će biti prebačeni čamcima na ribolovnu stazu Poljice, gdje će se održati takmičenje. Takmičenje će trajati 3,5 sata, nakon čega se vraćamo ponovo na pješčanu plažu u mjestu zajednicu Modrac, na ručak i na proglašenje pobjednika. Obzirom da se Kup BiH svake godine organizuje u drugom gradu, ova sportska manifestacija u Lukavac je ove godine dovela goste sa svih strana BiH, što je dobra promocija za naš grad. Također, obzirom da je Štukijada takmičenje međunarodnog karaktera i da okuplja veliki broj učesnika iz svih krajeva naše države, ovaj sportski događaj je najbolji način da se promoviše jezero Modrac kao izuzetno atraktivna destinacija za sportski ribolov i veliki potencijal za ribare, gdje se godinama bilježe značajni kapitalni ulovi, ali i prilika za lijepo druženje i širenje prijateljstva. Već sam druga godina već dolazim na ovo mjesto. Mjesto je stvarno bogato ribom, jezero je prelijepo. Puno prijatelja ovdje imam sa kojima često dolazim redovno. Došao sam sa svojim ocem ovaj put. Nadam se da ćemo makar jedan ulov. Godina je jako dobra što se tiče ribe i ulova. Prelijep dan, prelijepo mjesto. Evo, kamera će poslije pokazati puno dobrih ljudi, pozitivne energije, znači sve u svemu očekujemo i lijep ulov i lijepu zabavu. Ovaj kup ili Štukijada se organizuje svake godine u drugom gradu. Znači, ove godine recimo evo ovdje u Lukavcu, sljedeće godine ne znam gdje, ali idemo uvijek, gdje god se znači organizuje, rado se odazovemo, jer vidite nešto, jedino se tako može širiti prijateljstvo i poznavanje. Znači, ne možemo se zatvoriti u jedno udruženje, živjeti samo za sebe, nego moramo se baš otvoriti da bi bili svi ravnopravni i sretni. Evo, danas je jezero Modrac najposjećenija ribolovna voda u Bosni i Hercegovini, što smo mi i od samog početka našeg rada za SRD Smuđ i planirali da od jezera Modrac napravimo top destinaciju za sportski ribolov i da time povećamo turističku ponudu grada Lukavca i Tuzlanskog kantona. Društvo koje prema raspoloživim dokazima ima višedecenijsku tradiciju stara se kako o ekološkim uslovima na obali, tako i ribljem fondu ovog prirodnog bisera našeg grada. Uz pomoć gradske uprave, Smuđ intenzivno radi na poribljavanju ovog vodnog resursa, kao i na poboljšanju putne komunikacije koji vodi do obale. Sportsko ribolovno društvo Smuđ, kao i prethodnih godina, također ulaže u infrastrukturu na jezeru Modrac. U narednom periodu planiramo nastaviti rad na uređenju pristupnih puteva i obala jezera Modrac, kako bi obezbijedili svim sportskim ribolovcima i svim izletašima da posjećuju i da uživaju u našem jezeru Modrac. I ove godine uz veliki broj članova, zaljubljenika prirode i ribolova, Smuđ nastavlja svoju misiju da čuva, poribljava i promoviše jezero Modrac. Manifestacije kao što je Štukijada prilika su da se javnosti pošalje slika da osim bogate flore i faune, jezero ima potencijala i za razvoj turizma, sportsko-rekreacionog ribolova, ali i brojnih drugih disciplina.